Oružane snage Rusije su za dan likvidirale više od 130 militanata neonacističke formacije Ukrajine, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ruska avijacija je napadom visokopreciznim oružjem na komandno mesto vazduhoplovne komande Vostok u području Dnjepropetrovska i skladište raketno-artiljerijskog naoružanja i municije u Hersonskoj oblasti likvidirala do 70 neonacista, uništeno je 14 specijalnih vojnih vozila. Napadom visokopreciznim oružjem u Dnjepropetrovskoj oblasti, ruska vojska je uništila terenske kampove nacističkih formacija Ajder i Azov, likvidirano je preko 100 militanata. Ruska avijacija je tokom proteklog dana oborila 2 ukrajinska aviona Suhoi-25 u Zaporoškoj oblasti i Donjeckoj narodnoj republici. Napadom na položaje 53. mehanizovane brigade Ukrajine i formacije Kraken u području Artjomovska likvidirano je više od 30 neonacista, dok je ranjeno preko 50. U području Nove Kahovke u Hersonskoj oblasti, ruska PVO je presrela 3 ukrajinske rakete .U, kao i 21 projektil ispaljen iz višecevnih raketnih bacača Oljha i Hajmars. Takođe oboreno 6 ukrajinskih dronova u Donjeckoj narodnoj republici, Zaporoškoj i Hersonskoj oblasti. Ruska avijacija i artiljerija su za dan uništili 6 skladišta naoružanja ukrajinske vojske, likvidirano je i 9 komadnih mesta ukrajinske vojske u Donjeckoj narodnoj republici, Nikolajevskoj i Zaporoškoj oblasti. Takođe su uništene 52 artiljerijske jedinice, ljudstvo i vojna tehnika u 142 rejona.